Nova grupa osoba koje se od prije par dana nalaze u samoizolaciji u hotelu Tuzla nezadovoljna je odlukom o 14-dnevnom karantinu. Prije mjesec dana došli su iz Belgije, nakon čega su dvije sedmice boravili u kućnoj izolaciji. Po isteku propisanih mjera na poziv vlasnika firme za koju rade, morali su se javiti na posao. Međutim, vraćeni su sa njemačke granice zbog pooštrenih kontrola, gdje im je na bosansko-hercegovačkoj granici ponovo izrečena mjera samoizolacije u trajanju od 14 dana. Smatraju da je mjera neopravdana jer su boravili u kućnoj izolaciji netom prije nego su vraćeni sa granici. Svako napuštanje Bosne i Hercegovine po zakonu prekida izolaciju. Znači, oni čim su izašli iz Bosne i Hercegovine, njima je prekinuta izolacija, ne računa se ni u šta i otišli su. Ovo su mjere radi zaštite zdravlja građana Tuzlanskog kantona protiv širenja koronavirusa. I ovo je sasvim, onaj, po mene, opravdana stvar. Ali na ovaj način što oni prikazuju, pokušavaju samo onaj da podignu javnost i da javnost izvrši pritisak da se oni pusti. Nezadovoljni su i u uslovima koji su zatekli u hotelu Tuzla, gdje, kako navode, nemaju osnovne životne potrepštine. Opet smo dobili, znači, na granici sad opet rješenje da budemo 28 dana, sad možda ćemo biti 14 dana ovdje, pa sad niko ništa ne daje nikakve više informacije, niko ništa i nas obilazi kao samo na vrata do hranu, daju od, ni hrane ima, ni ništa. Znači kasnije, kaže, bit će hrana, ući do 9 sati, jutri je došla u 11 i nešto. Evo tu, znači, niko nas nije ni to obilazi, niti imamo ništa, dočak još ništa nije došlo, hrana, znači nikakva, znači uslovi su katastrofa. Iz kantonalne uprave civilne zaštite ističu da su u karantinu obezbjeđeni svi neophodni uslovi za život. Jedan od problema koji se pojavio jeste popunjenost karantina, zbog čega je raspisan javni poziv za ponude ljudi koji imaju objekte koji ispunjavaju uslove za karantinski smještaj. 340 ljudi je trenutno danas u karantina, ova tri karantina na području Tuzlanskog kantona. U gradu Tuzla, evo, mi nemamo više prostora. To danas još ako dođe par ljudi, mi smo popunjeni. Mi smo raspisali poziv za ponude ljudi koji imaju prostore od 50 soba i više, koji ispunjavaju uslove karantina da se javi i najvjerojatnije ćemo morati iz grada Tuzli preći u druge gradove na području kantona gdje postoje objekti koji nam vlasnici nudi za karantin. Prema naredbi Federalnog kriznog štaba, svi oni koji prijeđu granicu Bosne i Hercegovine u karantinu moraju provesti 14 dana. Ova mjera je izrečena kako bi se spriječilo potencijalno širenje koronavirusa.